U okviru programa 450 nezaposlenih sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanja u ruralnim područjima sa teritorije čitave Srbije moći će da završe pripravnički staž i polažu stručni ispit u okviru programa koji Nacionalna služba finansira uz pomoć sredstava iz IPA fondova. Izuzetno interesantan novi program koji mi uz podršku IPA projekta realizujemo. Ono što je aktualno, program pripravnika, finansiranja pripravnika za ruralna područja, on je namenjen poslodavcima koji su registrovani u ruralnim područjima i pritom da zaposle nezaposleno lice bez radnog iskustva sa prebivalištem u ruralnom području. Naravno, poslodavci treba da budu solventni, da imaju zaposleno ko može da bude mentor koji će obučiti pripravnika, a što se tiče svih finansijskih obaveza, sve finansira Nacionalna služba za zapošljavanje iz IPA projekta. U programu pripravnika mogu učestvovati samo nezaposleni koji su upisani u evidenciju Nacionalne službe u ruralnom području, nisu u najbližem srodstvu s poslodavcem, prvi put zasnivaju radni odnos u svojstvu pripravnika i nisu bili u radnom odnosu niti radno angažovani kod poslodavca, podnosioca zahteva u posljednjih 6 mjeseci. Selekciju nezaposlenih vršit će Nacionalna služba u saradnji sa poslodavcem. Zahtev za učešće u programu podnosi se filijali Nacionalne službe zapošljavanja prema mestu rada pripravnika neposredno ili putem pošte na propisanom obrascu koji se može dobiti u svakoj organizacionoj jedinici Nacionalne službe. I pozivam na ovaj način poslodavce da se jave u filijalu zapošljavanja, da im pružimo detaljnije informacije. Evo, za sada se par firmi odazvalo, ja se nadam, pošto je program novi, da će tu interesovanje biti veće, a najavljen je čitav set mera kroz IPA projekat koje ćemo sprovoditi u narednom periodu. Poslodavci koji žele da se prijave za učešće u programu moraju da ispune određene uslove propisane javnim pozivom, među kojima su da redovno izmiruju poreske obaveze, da im račun nije blokiran, kao i da među zaposlenima ima osoba koja na osnovu svog obrazovanja i iskustva budućim pripravnicima može biti mentor.